9:11, nastavljamo dalje sa sadržajima jutra za sve. Sport, kultura, ali i avantura. Ostanite uz nas i saznajte o čemu se radi. Drinska avantura, šesti put ove godine. O tome ćemo u nastavku, poštovani gledaoci. Mladen Mandić iz omladinskog pokreta Foča u studiju jutra za sve tim povodom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na poziv. Evo, šesti put ove godine. Kad sve starta i kako ste to zamislili? Pa, Drinska avantura je trodnevna manifestacija. 29. jula u petak imamo ekološku akciju na rijeci Bistrici, koja je pritoka rijeke Drine. Nakon toga 30. jula u subotu imamo porodični kamp, što je jedna novina u odnosu na prethodne godine. To porodični kamp se održava na tjentištu na obali rijeke Sutjeske, a centralni dio manifestacije je regata, vidjeli ste na početku priloga, 31. jula od rafting centra Bastasi do Foče, nekih 18 km zbuljivog spusta. Prijaviti se ljudi još uvijek mogu, je li tako? Na tako koji je, način? Sve do tamo 28. jula se možete prijaviti, svi zainteresovani. Na sve informacije mogu se dobiti na broj telefona 065 462 761. A imamo i sajt manifestacije drinskaavantura.net gdje imate sve potrebne informacije. I šta obećavate svima koji dođu? Pa definitivno adrenalin, mi to tako da kažem zovemo. Foča je poznato, je prestonica, mi volimo tako nazvati, prestonica avanturizma Bosne i Hercegovine. Tako da ovim putem pozivam i sve ljude koji vole prirodu, vole avanturizam, da dođu u Foču i ranije, da provedu, ja kažem, malo je 10 dana provesti u Foči, da biste upoznali cijelu Foču. Vi ste prošle godine imali tu čast da posjetite naš. Bilo je sjajno, da, bilo je zaista sjajno. Tu je Nacionalni park Sutjeska, koji je najstariji nacionalni park u Bosni i Hercegovini. Imamo najviše vrhove u državi. Imamo glacijalna jezera Zelengor, imamo prašumu Perućicu, koja je najočuvanija prašuma u Evropi. Imamo vodopad Skakavac, koji je biser prašume i biser nacionalnog parka. Zaista, gdje god da krenete u Foči, imate gdje da vidite, da se fotografišete. Prelijepa je zaista priroda. A jedna informacija za sve Sarajlije koji putuju ka Foči, odnosno prema, da kažem, Srbiji, je da smo asfaltirali put do pješčanih piramida, tako da možete bezbjedno doći do pješčanih piramida, fotografisati i nastaviti svoj put. Trudite se svi zaista da iz godine u godinu posjetiocima pružite nešto novo. Evo, osim ove drinske avanture, čini mi se, upravo sam na Facebook stranici vašoj vidjela da je i novi turistički proizvod kajak i kanu na divljim vodama. Tako je. Turistička organizacija opština Foča je prije nekih 7 dana organizovala kajak kanu Drina Fest, gdje nam je cilj da promovišemo rijeku Drinu kao idealnu rijeku za ovu vrstu sporta. U skladu sa tim, tu su neki napori mladih ljudi iz Foče da osnuju, odnosno osnovali su jedan sportski klub koji će se baviti samo tim kajakingom, kanuom, naravno i kanjoningom i drugim vrstama vodenih sportova, ali sa akcentom na kajak i kanu. Tako da imali smo nekih 10 kanua i, ne znam, 10 kajaka, što je dovoljno da pokaže da interesovanje postoji u našoj opštini. Imali smo čak i studente koji studiraju na engleskom jeziku, odnedavno imamo taj program na medicinskom fakultetu, koji su se uključili s nama, oni su se oduševili. Također smo organizovali preko turističke organizacije i
ta neke vrste izleta za tu ciljnu grupu studenti, gdje smo ih vodili na turističke destinacije u Foči i malo da reći da su ljudi oduševljeni kad vide prirodu Foče. Vi se i u okviru ove drinske avanture trudite da svake godine imate nešto novo. Ove godine je to taj porodični dan. Kako ste to zamislili? Evo malo više detalja o samom tom 30. Je li tako? Tako je, to je 30. juli subota. Mi ćemo da također do 28. primamo te prijave za porodični kamp. Zamišljeno je da roditelji sa svojom djecom dođu, mi ih ugostimo, imat ćemo instruktore koji će da pokazuju te neke, da kažem, vještine izviđača, kako se snaći u prirode, koje drveće smije da se odlomi, odnosno pripremi za spremanje vatre. Također biće radionice za spremanje hrane u prirodi, imat ćemo snalaženje u prirodi, ono treasure hunting i tako dalje. Imamo jedan od najvećih bazena na prostoru Balkana sa 16.000 metara kvadratnim površinom, gdje ćemo ubaciti kajake, kanuje, tu ćemo obučavati klince kako da upravljaju sa tim plovilima. Tako biće zanimljivo, i roditeljima, a i djeci. Hoćete li učiti djecu, roditelje, možda i opasnostima rijeke Drine? Naravno, to ćemo da posvetimo posebnu pažnju, jer svake godine, iako želimo da napređujemo manifestaciju u, da kažem, smislu broja učesnika, da se omasovi, glavni nam je aspekt bezbjednosti, zaista veliku pažnju posvećujemo bezbjednosti. Vrlo je važno da svi oni koji dođu na rafting, da se osjećaju sigurni, zaista tu su iskusni skiperi koji vode ekipe koje su na vodi. Svi angažovani skiperi i kompanije koje s nama sarađuju vezano za drinsku avanturu imaju iskusne i licencirane vodiče, odnosno te skipere koji se u svakom trenutku vode brigu o svima koji se nalaze u čamcu. E sad, Mladene, prva drinska avantura održana 18. juna 2017. godine, učestvovalo je tad 17 plovila. Tako eto, je. Kad se sjetite te prve i ovo sad, koliko se zapravo uspjelo to sve razviti? Pa eto, razvija se, da kažem, onako nekom dinamikom koju mi priželjkujemo, jer ne bismo željeli da sad imamo, ne znam, prve godine 17 čamaca, druge godine 77, jer i mi učimo kroz ovu priču i savladavamo neke naše te prepreke i ovo ide postepeno i mislim da je neki cilj od 100 čamaca, odnosno 800 učesnika, zaista veliki broj. Naravno da neće biti ograničen nikad broj, ali mi želimo da držimo to pod kontrolom, da ne postane sad previše, da kažem, upravo zbog tog aspekta bezbjednosti. Ali kad se sjetim 2017. godine, više mi se ovako vraća u sjećanje 15 stepenje na vodi. Zaista je bilo hladno i nijedan čamac niko nije odustao. Tako da drinska avantura je zaista avantura za sve generacije, moram to da napomenem. Imam učesnike od 7 do 77, u stvari jedan gospodin iz kulturno-umjetničkog društva Foča ove godine je napunio 78 godina. Tako da će on biti najstariji učesnik. Uvijek je s nama bio od prve godine. Tako da, kao da se ponovim još jednom, drinska avantura je avantura za sve generacije i ne zavisi uopšte od vremenskih uslova, to se pokazalo u prethodnim godinama. Prošla godina nam je bila idealna što se tiče vremenskih uslova, ali smo, da kažem, spržilo nas je sunce, tako da i tu može da bude, da kažem, bač dvije oštice i kiša, a i sunce previše. Mi priželjkujemo da ove godine bude 30 stepeni i da ne bude puno sunca. Sad kad kažemo Drina, na što prvo pomislite? Zelenika. Naziv Drine je, znači, ta neka boja koju je ona specifična boja Drine, odakle gdje god da dođete na Drinu, prelijepa je. Sad, da li su pustane sve ove turbine na hidroelektrani Mratinje u Pivi ili nisu, sve jedno je. Drina je lijepa i kada ima mali vodostaj i kad ima ono kad je brza, kada sve turbine rade. Tako da moje zaista moja namjera jeste da ispromovišemo Drinu onako kako je Tara ispromovisana. Tara je zaista ispromovisana u smislu adrenalinskog, odnosno te avanture raftinga, ali ima prednosti svoje i Drina, jer ona je tokom ljetnih mjeseci jača, brža, upravo zbog rada hidroelektrane Mratinje u Crnoj Gori. Pa može biti interesantnija, recimo, u julu i avgustu od Tare, ko voli tu brzinu, odnosno te brže spustave. E sad, lijepa je, ali treba je svakako čuvati. Svake godine zaista u fokus stavljate na ekologiju, ekološke akcije. Tako je, pa znate kako, mi volimo da kažemo da je Drina u svom početnom toku najčistija i najljepša. Mi nemamo neke veće industrijske pogone u našem dijelu gore, to gornje drinske regije, tako da i to, da kažem, prednost s jedne strane po pitanju ekologije,
ali evo imamo te neke namjere da se grade hidroelektrane, ali vidjet ćemo koliko je to sad ozbiljni projekt, ne ćemo sad o tome, ali opet poenta je da želimo da privučemo ljude da dođu u Foču, ne samo da budu na Drini, na Tari i nacionalnom parku, jer Foča zaista pruža uslove za višednevni odmor, ali onaj pravi odmor, aktivni odmor. Drina nas spaja. Gdje počinje Drina, gdje nastaje Drina. I osvaja i obavezuje. To tako. Tako. I evo još jednom da pozovemo, dakle, sve 29. i 30. 31. Jel' tako? Prije nego što pozovemo, ja bih onaj, da ne bude da je došao Fočak, mašući šakar. A ovdje imate neki promo materijal u ovoj lijepoj našoj kesi. Odlično. Sa suvenirima iz Foče, a jedna napomena za sve gledaoce koji hoće da dođu u Foču, da u Foči imamo preko 20 rafting kampova i mogu da sebi organizuju odličan odmor za sebe i za sve prijatelje. Evo, došao Fočak sa obrazom, a vi dođite svakako ove godine i uživajte u drinskoj avanturi. Mladene, hvala najljepša. Hvala vama na pozivu i ove godine. Mi se nekako tradicionalno družimo početkom jula. Mislim da ćemo nastaviti tako. Hvala lijepo još jednom. Bio ovo Mladen Mandić, Omladinski pokret Foča. Govorili smo o predstojećoj drinskoj avanturi koja će biti održana posljednjeg vikenda u ovom mjesecu.